to ide u prilog svima onima koji su do sada imali registrovana preduzeća ili firme, uplaćivali poreze i doprinose i koji su sa te strane vršili pritisak na državne organe duži niz godina dok je napokon ovaj zakon stupio na snagu. I koliko je to bitno, bitno je toliko da će zakon stupiti 29. aprila, ceo zakon, a da su za neregistrovane subjekte odredbe već određene od 29. jula ove godine. I to je pokazatelj o tome što ja stalno govorim, kojim vrednostima je posvećena Vlada Republike Srbije i zajedno sa njom mi na terenu koji predvodimo okruge.